američka vlada predviđa da će broj turista u Sjedinjenim državama ove godine biti veći nego 2009. u kojoj je zabeležen konstantni pad posete iz inostranstva. Kakva je situacija u jednom od najpopularnijih turističkih odredišta za posetioce iz inostranstva, Orlandu u državi Floridi? Milioni stranaca svake godine posete Floridu zbog njenih prostranih plaža, rekordnog broja sunčanih dana i popularne atrakcije Disney Worlda u Orlandu. Ipak i pored impresivnog broja od 55 miliona ljudi koji su u prošle godine posetili Sjedinjene države, turistička industrija se suočavala sa teškoćama s obzirom da je broj stranih turista u prva tri tromesečja 2009. godine bio u konstantnom padu. Za Floridu, gde turizam donosi 20% ukupne godišnje zarade, to je bio značajan gubitak. Danielle Courtney iz Biroa za posetioce u Orlandu kaže da je prošle godine opao broj turista i iz Amerike i iz inostranstva, ali da je manjak stranih turista ostavio veću rupu u budžetu. Obično nas poseti oko 3 miliona turista iz inostranstva i razlika je u tome što oni čine 17% od ukupne zarade zato što ostaju duže i troše više. Ali prema predviđanjima američke administracije, 2010. će doneti preokret sa dvostrukim povećanjem broja posetilaca iz Azije i Južne Amerike na čelu sa Brazilom, Indijom i Kinom. Broj poseta iz zapadne Evrope će najverovatnije ostati nepromenjen. Richard Fogelsong, koji studira turizam na koleđu Rollins, pripisuje promene u demografiji posetilaca sporijem rastu zapadnog tržišta u odnosu na ekonomije u razvoju. Jedan od vodećih problema u industriji zabave i turizma je to što zavisi od promenljivosti ekonomije. Prva stvar koja se ljudi odreknu je trošenje na odmor. Rudy Van Rooyen i Filipa Smith iz Južne Afrike su odlučili da ove godine provedu godišnji odmor u Floridi. Van Rooyen objašnjava da je ekonomija u Južnoj Africi relativno stabilna, te da se mnogi odlučuju za odmore u inostranstvu. Ekonomski problemi Amerike očigledno negativno utiču na ceo svet, ali kod nas nikad nije došlo do takve panike kao ovde. Mnogi Evropljani u ovom turističkom centru u Orlandu kažu da nisu iznenađeni što sve manje ljudi iz njihovih zemalja odlučuje da poseti Sjedinjene države. Recesija nas je ozbiljno pogodila i to verovatno ima dosta uticaja. S obzirom na očekivanja da će globalni ekonomski rast tokom ove godine dostići 4% u odnosu na pad od 0,6% u 2009. godini, turistička industrija u Sjedinjenim državama optimistično procenjuje da će ukupni broj posetilaca iz inostranstva početi da raste.